U okviru Evropskog prvenstva u streljaštvu koje se održava u Beogradu i Pančevu, ovog vikenda počeo deo nadmetanja koji će se održati u Pančevu. Tokom vikenda strelci su testirali strelište kasarne Stevica Jovanović, dok je danas održan prvi zvaničan trening na ovom poligonu koji je sređen po svim evropskim standardima. U Pančevu će takmičari pucati puškom napunjenom bojevom municijom kalibra 6 mm, u mete udaljene 300 metara. Takmičarski deo počinje u utorak 9. augusta kada će publika uz besplatan ulaz imati priliku da na delu vidi najbolje evropske strelce. Borba najboljih počinje u 10 časova. Danas je prvi zvanični trening. Svi takmičari su došli danas koji su uopšte planirani za nastup. Ne vidimo nekih problema za sada tehničke prirode. Mete rade dobro. Siju sa skori je odradio svoj posao u saradnji sa našim tehničarima. Znači, mete su perfektne, izvršene su čak i tri provere, tako da tu u ocenjivanju neće biti problema. Jedno što je malo veća temperatura, trenutno na strelištu, mada u principu i to nam je bolje nego da pada kiša. Sutra je znači takmičenje, sutra će biti i finale i s obzirom da je utorak, sreda i četvrtak mislim da će biti ključni dan. To jeste i petak je ključan dan zato što je to posljednji dan takmičenja. Tako da u stvari od sutrašnjeg dana pa do petka su svi dani zanimljivi i za posjetioce i za svakako strelce koji će doći da pogledaju malo koji ne učestvuju u ovome. Pančevo, a ni Srbija u ovoj neolimpijskoj disciplini neće imati predstavnike, ali će pančevački najbolji puškaš Dejan Pešić na ovom prvenstvu suditi najboljima.